Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد U zadnjem predavanju smo spominjali da uzvišeni Allah Azza wa Jalla spominje brojne blagodati kojim je obdario Benu Israil i da te blagodati spominje u kontekstu da bi trebali bar zbog njih da budu zahvalni uzvišenom stvoritelju, da budu pokorni. Jer ponekad čovjeku treba stimulans i motiv da bude pokoran. A najbolji stimulans i motiv jesu te blagodati. Iako ljudi obožavaju uzvišenog Allaha ne zbog blagodati kojim ih je obdario, nego zato što je njihov gospodar. Pa ga obožavaju i kada su na najvećim iskušenjima, duži su da ga obožavaju. Jer im je to naređeno. Međutim, uzvišeni Allah spomene ove blagodati da bi ljudi na osnovu njih razmislili i da bi shvatili i da bi se nakon toga pokorili. I dalje uzvišeni Allah nastavlja nakon ajeta u kojima govori kako je zaštitio Benu Israil sa posebnim oblakom, načinio im hladovinu i kako im je dao manu i prepelice, o čemu smo govorili prošli put, kaže im, nakon toga svevišnji Allah Azza wa Jal, وَإِذْ كُلْنَ دْخُلُوا هَذِي الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا هَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَكُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. I kada smo rekli uđite u ovaj grad i jedite šta god želite i koliko god želite i koliko hoćete, a na kapiju pognutih glava uđite i recite oprosti, oprostit ćemo vam grijehe vaše, a onima koji čine dobra djela da ćemo i više. I kada smo rekli uđite u ovaj grad, u ovo mjesto, u ovo naselje, nova blagodat od uzvišenog Allaha, tabarake wa ta'ala, nova blagodat prema Benu Israilu. Uđite u ovaj grad. Koji je to grad? O kom gradu se radi u koji je uzvišen Allah naredio Benu Israilu da uđu? Predmet je razilaženja među islamskim učenjacima. Razilaze se, pa neki kažu da je to jedan grad u Misiru iz koga su izišli. Da je to jedno nepoznato mjesto, da se znači uđu u njega. Drugi kažu da je to Šam, treći kažu da je to bila Remla, četiri kažu da je to bio Tedmur. Razilaženja mnoga su mišljenja u vezi s tim grad, zato što nije precizirano i potpuno je realno i objektivno da se islamski učenjaci raziđu u vezi s nečim što nije poimenično kako? Precizirano, je li tako? Pa se razišli u vezi s tim. Međutim, većina mufesira kažu da je to Bejtul Maktis. Da je to Bejtul Maktis. Neki učenjaci kažu ne može biti nikako Bejtul Maktis. Zašto? Kažu, ovdje se kažu, kaže u ajetu, وَإِذْ كُنْ نَدْخُلُ هَذِهِ الْقَرِيَ. Uđite u ovo mjesto. A هَذِهِ je za blizinu, za nešto što je u blizini. U protivnom bilo tilke al-karije za nešto što je daleko. A oni nisu bili blizu Bejtul Maktisa, nego su bili šta? Daleko. Pa ne možeš kaći u ovo mjesto, nego u to ili ono mjesto koje je dalje. A ne u ovo mjesto, jer to je mjesto ovo šta? U blizini negdje. Pa je to pokazna zamjenica hazihi
ženski rod, jer karije u arapskom je ženskog roda. Selo, nastamba, grad. Uđite u ovo mjesto. Znači, ono je bilo negdje šta tu? U blizini. Pa kažu, ne može biti nikako, oni su bili u Misiru, a Bejtul Maktis je daleko, pa ne može biti nikako Bejtul Maktis. I sa jezičkog aspekta to može proći, ta prigovor može proći. Međutim, ima ovdje jedno drugo tumačenje, to je da oni, iako su bili daleko od Bejtul Maktisa, oni su bili svojim srcima vezani. Za šta? Za Bejtul Maktis. Pa je rečeno u ovo mjesto, zato što je blisko, blizu njihovi šta? Srca, iako je daleko geografski od njihovi očivi, jel u redu? I drugo, da ukaže na njihovu ljubav, znači prema tom mjestu, i lahkoću ulaska u to mjesto. I zato je tu došla, znači, ta pokazna zamjenica za blizinu. Pa iako je s jednog aspekta gledano daleko, to mjesto, ono je ipak šta? Blizu. Je li Kina vama daleko? Još to je daleko. Nećemo tako. Je li vam Saudijska Arabija daleko? Geografski jest. Ali ko hoće ići na umru, je li tako? Lako se dogodi sa Turkish Airlines da u 5-6 sati, u 10 sati bude, znači, u džeti. I postane nešto blizu. Pa s jednog aspekta je daleko, s drugog aspekta je šta? Blizu. Tako isto i ovo šta? I ovo mjesto je ovaj grad. Pa je moguće, se kaže, udhulu hadihil karije. Uđite u ovo mjesto, jer lahko vam je, znači, prići ući u to mjesto. Naravno da definisanje ovoga mjesta nije jednostavna stvar. Zato što nemamo jasnog argumenta koji ukazuje na to. Nemamo jasnog, znači, dokaza, pa ostaje pitanje, znači, ostaje pitanje, jeli, ičtihada. Ako se radilo o Bejtul Maktisu, ulazak u Bejtul Maktis, kako se kaže Bejtul Maktis drugačije? Jerusalem? Kuds. Kuds se kaže. Ako je ulazak u Kuds bio, ili ako se ova riječ karije, ovo mjesto odnosi na Kuds, onda se ovaj događaj desio poslije smrti Musa a.s. Jer to nije bilo za vrijeme života Musa a.s. Nego je poslije toga desilo se da je Juša ibn Nun, koji je bio sa Musaom a.s., koji ga je pratio kad su išli kod Hadira, kada je Musa stjecao nauku, ili tako, ili pitao onome o čemu ne zna, i koji je sa sobom ribu nosio, on je nakon toga, znači, poveo vojsku prema Bejtul Maktisu. Došlo je kod Buharije, kod Muslima, u Sahihu, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je rekao, izišao je jedan od poslanika u bitku. I rekao je, neka me ne prate trojica ljudi. Neka ne idu sa mnom u boj, danas trojica. Čovjek koji se oženio i nije imao intimni odnos sa svojim suprugom. I čovjek koji je podigao kuću, građevinu, ali nije pokrio. I čovjek koji ima ovce ili deve koje očekuju teljenje. Ova trojica neka ne izlaze sa mnom. Onaj ko se oženio, njemu je samo mlada kola mu po glavi ispred očiju, jel tako? Onaj ko je podigao kuću, a nije pokrio, njemu je srce na rogovima obješeno gore. Na onoj glavnoj gore grijedi. Onaj što je čeka, jel tako, devčad, jagnjad, tu su pare. On neće biti, znači, spreman da izdrži, da on će se vratiti sa pola puta. Znači, Bogam, tri večeri uzastopno sanjam mladu, sanjam kuću i vraća se. Kaže, ovi neka me ne prate. Pa je došao do pred mjesto to u vrijeme ili Ikindije ili oko Ikindijskog vremena.
pa je borio se, pa je trebalo sunce da zađe, pa je rekao suncu, kaže, tebi je naređeno, a i meni je naređeno. Kaže, Allahu dragi, zaustavi ga, zaustavi sunce, dok ne klanjamo ikindiju. Pa Allah zaustavio sunce, pa su klanjali ikindiju. Pa su nakon toga ušli, pobjedili, osvojili to mjesto, oslobodili ga i nakon toga su dijelili ratni plijen. A u prijašnjim narodima ratni plijen dolazila bi vatra sa nebesa i palila bi ratni plijen. Moraju ratni plijen iskupiti na jednu gomilu i vatra ga spali, svega, nestane. A ako je neko nešto uzeo potajno, nema vatre. To je dokaz da ima prevara. Pa je rekao taj poslanik, taj vjerovjesnik, da budemo precizniji, taj vjerovjesnik je rekao, neka mi svaki čovjek, neka mi predstavnik iz svakog plemena da zavjet, zakletvu, prisegu. Pa su prilazili i davali prisegu, pa se ruka jednog čovjeka zalijepila za njegovu. Pa je rekao, kaže, među vama ima prevarant. Pa su doveli ljude da svi daju prisege, pa su se zalijepila, zalijepile ruke. Neki od njih kažu, vi ste uzeli, pa su ošli, donijeli jedan komad poput kravlje glave, zlata, koji je bio ukraden. Pa kad su to stavili na gomilu, onda je došla vatra i to spalila. Kaže poslanik, pa je uzvišeni Allah nama dozvolio plijen znajući našu slabost. Znajući naša slabost, dozvolio nama ratni plijen, a to nije bilo dozvoljeno prijašnjim narodom. I to je jedna od onih pet stvari koje je poslanik spominio u hadisu, da su dozvoljene njemu, a nisu dozvoljene nikome drugom od poslanika. Ovo je, znači, ovaj poslanik je bio, što je išao, bio je Juša ibn Nun, što je borio se. Kako znamo da je to Juša ibn Nun? Kad nije spomenuto u hadisku od Buhari, kako se ovdje se bori, to nije spomenuto. Došlo je u hadisku koga bilježi imam Ahmed u svome Musnedu. I bilježi ga imam Tahavi u svome dijelu Šerhul Muškil. I bilježi ga isto tako imam Darekuti u svome dijelu Al-Muhtelif, sa vjerodostanim lancem prenosilaca, kako kaže Ibn Hadžer i imam Ibn Kesir, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nikome uzvišeni Allah nije zaustavio sunce osim Juša ibn Nunu. Nikome od ljudi uzvišeni Allah nije zaustavio sunce osim Juša ibn Nunu. Kaže, jedno vrijeme dok nije ušao u Bejtul Maktis. Jedno vrijeme dok nije ušao gdje? Bejtul Maktis. Pa znamo da je to bio Juša i znamo da je Juša bio poslanik, da dobio poslanstvo, odnosno dobio vjerovjesništvo posle koga? Posle Musa alejhiselam. Pa on nije kao poslanik u tom kontekstu spomenut u Kur'anu, nego je znači nakon toga došlo njegovo šta? Poslanstvo koje je spomenuto u hadisima, je li tako? Iako je većina, znači, jeli, poslanika apsolutno spomenuta, je li tako, spomenuta u Kur'anu. Za razliku od nekih, je li tako, koji spomenuti poput Daniela i drugih koji spomenuti, znači, u predanjima, a nisu spomenuti u hadisima, nisu spomenuti, znači, u kur'anskim ajetima. Pa je sunce zaustavljeno njemu i nije nikome drugom od ljudi. Tako je došlo u hadisu Ebu Hureyre, kod imama Ahmeda i kod Arekutnija i kod imama Tahavije i drugi. I ovo nam ukazuje na jednu drugu činjenicu, a to je da svi hadisi ili predanja koja se navode da je uzvišeni Allah zaustavio sunce Aliji, da bi klanjao ikindiju, da su ta predanja upitna. Ima predaja da je jednoga dana spavao poslanik sa osrem, da je spavao ali i na stegnu njegovom, na koljenu. Pa je došlo vrijeme ikindije, pa se Alija nije pomjerao, pa je sunce zašlo. Pa Alija nije klanjao ikindije. Pa kad je ustao poslanik, on kaže, Allahu poslaniče, tako i tako se desilo. Pa je Allahov poslanik dovio i molio, pa se je sunce vratilo nazad iza brda, pa je Alija klanjao ikindiju, pa je sunce zašlo. Ima to predanje, bilježi ga Osman ibn Šejbe i bilježi ga imam Tahavi i drugi. Ima učenjaka koji su prihvatili to predanje.
poput Ibn Hadžera, poput imama Al-Hejsemija i drugi, kažu da taj hadis dobar, da može proći. Međutim, ispravnije ono što kaže imame Zehebi i što kaže Ibn Kesir i što kaže Šejh Islam Ibn Tejmije i drugi učenjaci, da su te predaje neispravne. Da u lancu prenosaca ima žena koja je od potomaka Alije radijallahu anha, koja je bila nepoznata. Znači, bila je anonimne biografije. Tako da su ta predanja upitna o Aliji i preče bi bilo da sunce bude zaustavljeno poslaniku na dan Hendeka. Jer ovo je vraćanje sunca da bi klanio ikindiju ko? Alija radijallahu anhu. Što nije nemoguće, uzvišen Allah je svemoćan, to je jednostavno. Međutim, da li se je to desilo? Poslanik je za dan Hendeka propustio ikindiju dok nije sunce zašlo. Nije klanio ikindiju. Niti je klanio namaz u strahu, zato što namaz u strahu tad nije bio propisan u to vrijeme po ispravnom mišljenju. Pa je klanjao ikindiju nakon zalaska sunca, kako došlo kod Buhari i kod muslima, kaže Allah im napunio njihove grobove, njihove mezare, vatrom, kako su nas, kaže, spriječili da klanjamo srednji namaz, ikindiju namaz. Ili kako došlo kod Buhari i muslima, kako su nas spriječili da klanjamo ikindiju namaz. Srednji namaz je došao u drugom hadisu da je ikindija namaz. Znači, nije to bilo. Nakon toga je taj keramet bio Ali, a muđiza poslaniku, moguće, to nije daleko. Međutim, rivajeti o tome nisu jaki, s jednog aspekta gledano, i s drugog aspekta, šta nam još ukazuje na slabost tog predanja? Ko će mi kazati? Nikome od ljudi, sunce nije zaustavljeno, nikome od ljudi, osim Juša ibn Nun. Pa je tim hadisom dokazivao imam Zehebi u svome dijelu Tarhisul Mauduat, kaže da ovo predanje nije ispravno. Pa je sunce zaustavljeno samo jednom čovjeku, ali to ne znači da je on šta? Bolji od drugih, je li tako? Ne znači da je Juša ibn Nun zbog toga bolji od drugih poslanika. Je li poslanik, naš poslanik Muhammed s.a.v. ima muđizu da baci štap i da se pretvori u zmiju? Nije. To ne znači da znači mora biti sve jedna muđiza koja je bila pri drugom poslaniku, da mora biti pri... Najveća muđiza našeg poslanika je Kur'an. Nakon te muđize ne treba nikakva druga muđiza. Sve druge muđize od poslanika nisu poput Kur'ana. Pa je, znači, rivajet koji govori o tome, ali postoje predanja sa lancima prenosilaca, postoje neko koji je prihvatio, pa kad dođe, znači, u pitanje takav jedan rivajet, to se onda kaže, ali tako, slab ili... Nije to rivajet koji je tako, iako ima učenjaka koji je iskazal da je lažan. Iako ima učenjaka koji je iskazal da je lažan, ali ispravno je da su ti rivajeti slabi, da nisu jaki i da ne mogu znači, proći. Dobro, pa je Alija ima brojne svoje odlike i bez ti. Je li veća odlika Alije to da mu se sunce vrati da klanja ikindiju, ili to što je poslanik rekao da je on u džennetu? Sallallahu alaihi wa sallam. Šta je veća odlika? Pa da se vraća sve jedna zvijezda. Ništa. U odnosu na džennet. Jer džennet to je taj konačni cilj. Zbog toga si musliman i zbog toga živiš i zbog toga obožavajući svoga gospodara za ovo džennet, naravno. Ali to ti je nagrada za tvoj ibadet. Cilj je naravno Allahovo zadovoljstvo i njegova milost i da čovjek ispuni ono što uzvišeni Allah traži od njega. Međutim, radi to da bi zaslužio Allahovu, znači, milost i da bi pobjegao od njegove kazne. Ako uđe u džennet, فَمَنْ أُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. To je pobjeda prava ako uđe u džennet, je li tako? Pa Alija ima svoji, znači, osobina i odlika puno više od toga da se moramo povesti, znači, za hadisima koji su upitni ili oko kojih postoji ili u vezi s kojima postoji veliko razilaženje među hadiskim stručnjacima. Neki učenjaci kažu ovdje, i kada smo rekli udhulu hadil karijete, govorili su, znači, da je ovo, kako smo spominjali, da je ovo Remla, da je Tedmur, da je Urdun, da je Filistin, da je Bejtul Maktis, općenito. Znači, različita su mišljenja u vezi s ovim, ali najispravnije mišljenje džumhura učenjaka koji kažu da se radi šta o Bejtu,
Bejtul Makdisu. Fekulu minha i jedite fekulu minha hajtu šitum ragaden. Odakle želite, kako želite ragaden, red, jedite obilno. Jedite obilno jer se radi o blagoslovljenoj zemlji, pa ćete imati obilnu hranu. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Oko koga smo blagoslovili? Masjid al-Aqsa i ono što je oko njega blagoslovljeno. Zemlja Šama i sve u Kur'anu što je došla blagoslovljena zemlja odnosi se na zemlju Šama. Pa im je naređeno da jedu, znači, iz zemlje u kojoj će imati obilnu hranu. A to je u blagoslovljenoj zemlji. Pa i to potvrda da se radi o čemu? O Šamu, da se radi odnosno o Bejtul Makdisu. Ovdje se kaže fekulu, jedite. Fekulu je naredbeni oblik, imperativ, jedite. A kjam teklifije u islamu, u šarijatu, šarijatski propisi? Ima ih pet. To su vađib, sunnet, mubah, mekruh i haram. Sve što imate na zemlji, od pojava i od izuma, ulazi u ovih pet propisa, bilo da se radi o dunjalu, bilo da se radi o vjerskoj stvari, o bilo čemu. Ulazi u jedno, ne postoji ni jedna stvar, ovaj tepih u džami, on ima svoj propis. Ulazi u jedan od ovih pet propisa. Ovaj stup u džami, telefoni koje imate, tako, automobile koje imate, sve, hrane koje se svaki dan izmišljaju, novina, novi recepti nekakvi, sve to ima svoje propise. Ovdje se kaže jedite naredbeno. Jelo i piće, u koji od ovih pet propisa ulazi? U muba. Ulazi u muba. Dobro. Šta je muba kod učenjaka usul fika? Znači, ja ti to činio, ja ne činio, sve jedno ti. Jel u redu? Kako onda može biti muba propis? Ne, ne, ja vas pitam, ne pitam o tome. Ja pitam kako može mubah biti propis. Kad je to nešto što ni jedno ni drugo. Ni ti imaš nagrod, ti imaš kaznu. Ja jeo, ja neo, ja činio, ja ne činio. Svejedno ti dođe, ti si uvijek na pozitivnoj nuli nekakvoj. Kako onda može biti propis? Ovdje kad uzvišeni Allah govori, jelo i piće su propis kada je u pitanju određena hrana ili piće ponaosob. To je muba. Ali jelo i piće, da čovjek ostavi jelo i piće, da bi se približio Allahu, on može samo grijeh imati. Pa jelo općenito konzumiranje hrane, je li muba ili je vađib? Vađib, to se mora. Kada bi čovjek kazao ja se neću ženiti, da bi se Allahu približio. Kažemo, ti sam udalio od Allaha. Ti si se Allahu približio. Druga stvar, čovjek se ne ženi, nema mogućnosti, nema, boji se, bit će nepravedan, nanijeće nekakav, ima nekakvo opravdanje, to je jedan drugi propis. Međutim, čovjek želi da se približi Allahu, time ne može. Trojica su ljudi došli kod poslanika, salasaname, došli kod Ajše i pitali o životu poslanika, salasaname. Pa kad je kazala kako živi, kako ibadeti, kaže jedan, ja se neću ženiti. Drugi kaže, ja neću spavati nikako, ono je cijelo večer ću klanjati. A treći kaže, ja neću šta? Postiću uvijek. Četvrti je rekao, ja neću jesti meso. U drugom jednom rivajetu, kod Buharije. Ja neću, kaže, jesti meso. Pa je došao poslanik i kaže, a ko su ti koji govore i tako i tako? Kaže, ja sam najbolji. I kaže, između ostalog, i ženim se. Kaže, pa ko ostavi moj sunnet, ne pripada meni. I jede i ne jede. I posti i ne posti. Pa je znači općenito taj propis, on je, znači kada se tiče ljudi, on je drugačiji. Jedite odakle želite. Odhulul babe suđeden. I uđite na
na ova i uđite na vrata pognutih glava. Uđite na vrata pognutih glava. Mi smo govorili o seđdi, šta seđda znači u priči Adem a.s. Opširno smo govorili znači, o seđdi i o propisima seđde i nećemo to više ponavljati. Vrata na kojim je bilo rečeno da uđu su babu Hitta. Dobila su ime po ovome kako im je naređeno šta da kažu kad budu ulazili. Okulu Hitta tun nagfir lakum hatajakum. Recite Hitta. I po tome su dobila znači ovaj ime ta vrata. Kažu neki da su to vrata prema kojima je klanjao Musa alejhi selam benu Israil. Uglavnom da uđu na vrata i da kažu Hitta i da uđu suđeden. Ovdje je rečeno suđeden to da uđu sa, kao sađidin, da učine seđdu. Međutim, islamski učinjaci kažu, Ibn Abbas i drugi kažu da nije naređeno da uđu na seđdi. Ne može ući na seđdi tako. Nego da uđe pognuti glava, da uđu skrušeno i skromno, ne da ulaze oholo. Kako je poslanik ušao u Meku kada je oslobodio Meku? Brada njegova je doticala vrh sjedala na kome je bio. Tako je, znači, skrušeno ušao, znači, u Meku. Iako je ušao, znači, kao pobjednik, imao je, znači, puno pravo da kazni sve ono, one ljude koji su ga proganjali. Međutim, gotovo niko od njih da nije bio ni za što kažnjen. Dvojica ljudi su bili kažnjeni, ostale nikoga nije dirao, nego je rekao im svima, vi ste slobodni, idite svojim putem. Čar nikoga nije, znači, prisilio, nego su ljudi nakon toga u skupinama ulazili u Allahu vjeru. Pa im je naređeno da uđu skromno, skrušeno. I ovo nam isto ukazuje da se radi o Bejtul Maqdisu. Indirektno, znači, ovo nam ukazuje da se radi o čemu? O Bejtul Maqdisu, uđu, znači, skromno i skrušeno u mjestu gdje je mjesto ibadeta i pokornosti stvoritelju Tebarake wa Teala. Okulu hittatun. I recite hitta. Recite hitta, tražite oprost. Kod muslima u sahihu ima predanje od Ebu Horire da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, rečeno je benu Israilu da uđu pognuti glava i da kažu hitta, da im budu oprošteni grijesi, da traže oprosta. Kaže, pa su to zamijenili, pa su ušli puzajući na svojim stražnicama i govorili su habbetun fišare. I govorili su pšenica u ječmu. Govorili su mjesto hitta, govorili su hinta. Dodali jedan nun. Hitta znači oprosti nam. A hinta znači pšenica. Naređeno im je da uđu pognuti glava, a oni ulaze puzajući na stražnicama. Naređeno im da kažu hitta, a oni kažu hinta. Pogledajte iskušenja Musa'u alaihi salam s kakvim je narodom bio i iskušenja nakon toga poslanicima koji dolaze nakon Musa'a. Pa su zamijenili i riječi i dijela. Naređeno da kažu hitta, oni kazali hinta. Naređeno da uđu pognuti glava, oni ulaze puzajući na stražnicama. Sve znači promijenili. Sve su promijenili. Pa je Benu Israil narod, znači, koji je najveći azab činio poslanicima i najviše muke su poslanici imali s tim narodom. Pa su ovdje promijenili i riječi, znači, i dijela. Zamijenili jedno i drugo. Kaže Ibnul Kajim, nun kod Benu Israila je isti kao lam kod Džehmija. Šta znači ove riječi? Benu Israil je u riječ hitta dodao nun, pa ispalo šta? Hinta.
mjesto oprosti ispala pšenica. A džehmije su umjesto istewa dodali jedan l, jedan lam, samo jedno slovo dodali. Kao i ovi nun, n, i ovi su dodali lam jedan, pa ispalo mjesto istewa, isteula. Mjesto da je izvisio se iznad arša za gospodari, mjesto da se kaže izvisio se iznad arša, kažu za gospodario je aršom, zavladao je aršom i svemirom i tako dalje. Pa jedno slovo samo dodaš i odmah se mijenja značenje. Znači, ciljano značenje se mijenja, pa su Benu Israil su, znači, to značenje su promijenili. Molimo sestre gore da umire djecu, ako može ikako, molimo vas. Sestre koji imaju djecu, molim vas da umirite djecu. Da možemo nastaviti sa predavanjem. Allah vas poživio. Od velikih problema kada je u pitanju nauka jesu ovi momenti o kojima govorimo. A to je svatanje i razumijevanje šerijatskih tekstova i svatanje da li uzvišeni Allah od nas hoće smisao i značenje ili od nas hoće striktno jedan izraz i hoće od nas riječ. Ovo je jako bitno. Ponekad u šerijatskim tekstovima se naređuje nešto. Da li se naređuje to što je spomenuto ili se želi jedan smisao? Sve što ulazi u taj smisao da ima isti propis. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu za roditelje, kaže وَلَا تَكُلْ لَهُمَا أُفٍ وَلَا تَنْهَرْهُمَا i nemoj im ni uf kazati. Znači, ne smiješ babi kazati uf, ali mu smiješ kazati grobu jedan, pogledaj se. Uf, mu neću kazati, jer to je zabranjeno jasnim ajetom. Ali mogu mu kazati bilo šta drugo i uvrijediti ga na drugi način, jer to nije, nema zabrane. Da li se tim izrazom, nemoj im ni uh kazati, uf, arapsko uh naše, da li se cilja ta riječ ili se cilja smisao? Smisao definitivno. Cilja se definitivno, smisao. Pa čovjek, znači, zaustavlja se gdje neće preći preko riječi koja je postavljena i ciljana, ako je ona zasebno, znači, željena u tom kontekstu. A ako je ciljan smisao, onda je dužan da pređe. Kako to zna? To je teufik od uzvišenog Allaha. Uspjeh od uzvišenog Allaha tebi da shvatiš i da razumiješ kada je ciljan smisao, a kada je ciljana riječ. Tako da ne bi imao elastičnost tamo gdje elastičnosti nema, a da ne bi bio ni krut, ni sužen tamo gdje nema čega, gdje ima u stvari elastičnost. Pa je to znači pitanje i o tome je govorio Šejhul Islam Ibnul Kajim u svome dijelu Ilamul Muqijin, ima posebno poglavlje, govorio o greškama onih koji se drže striktno jedne riječi i teksta koji je došao i onima koji su znači uzeli smisao. Pa čovjek uzme smisao, pa u tome je znači napravio tako širinu koja nije ciljana ničim od dokaza. A isto tako ponekad uzme riječ i drži se riječi i ne izlazi van toga, pa čini nešto što je zabranjeno, a to je isto znači ciljano tim izrazom. Se razumijemo? Da pojasnim. Imamo hadis kod Buharije, kod Muslima, od Nu'mana ibn Bešira. Da je Nu'man dao svome sinu Beširu da mu je dao hediju, poklon. Pa je otišao kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da posvjedoči da mu je dao to. Pa kada su došli, pita ga poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, imaš li ti druge djece? Imam. Kaže, jesi njima dao poklone kao što si dao Beširu? Kaže, nisam. Kaže, idi, ja neću da svjedočim na nepravdi. Pa je nepravda da babo da poklon jednom djetetu, a nije dao šta? Drugoj djeci. Kaže,
ejesurruke en jekunu fil birri seva, bili kaže volio da budu isti dobročinitelji prema tebi ta djeca, kaže bela ja Rasulullah, bisa kako Allah uposlaniče, e onda kaže budi pravedan među njima i daj drugima kao što zau njemu. U redu. U hadis se kaže za babu da ne smije dati koga? Poklon jednom djetetu da nije dao isti taj poklon drugoj djeci ili drugom djetetu. U redu. Smije li majka dati poklon jednom djetetu, a da ne dane drugom? Ću glasiti. Dobro, ko je rekao da ne smije? Zašto? Dobro, šta ti je dokaz za ciljana smisao? U hadisu se kaže, znači otac je došao i on je otcu to zabranio. Šta je tebi dokaz za ciljana? Jer ovo je sad postalo je smisao ili je riječ, to je postalo onda igračka. Nemoj pokušati našim rukama, ali tako. Kod nekoga je riječ, kod nekoga je smisao i onda se igraju ljudi s tim. Znači to mora biti zašto si rekao jedno, zašto nisi kazao drugo. Evo, to je znači smisao. Smisao, znači kaže, bili u hadise, kaže, bili volio da budu ist, dobročinitelji tebi, u isti tebi u dobročinstvu, kaže, bi. Pa dobro, dobročinstvo kako vredi za oca, tako vredi šta za? Za majku. Pa je smisao, znači, jedan. Pa je smisao šta? Jedan. Dobro, imamo hadis kod Buhari i kod Muslima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onaj ko da hediju pa se vrati na da uzme tu hediju, on liči psu koji je povratio pa dođe nakon toga pa to pojede. Ko da hediju? Ovo ko da hediju, je li ciljan smisao ili je ciljana određena osoba? Smisao. Svi su obuhvaćeni. Kogod da hediju. Međutim, nije ciljan smisao kada je u pitanju otac. Otac može dati hediju i uzeti je kad hoće od tebe. Babo da hediju, ti je dobio Samsung tamo. Onaj, najnoviji nekakav, nije bitno. I su tada ujutru kaže, vrati. Ti vratiš nazad babi, hediju. Zato što došlo od Isku, od Ebu Davuda i kod Ibn Hibbana, kaže se illa el valide ma ju'ti valedehu, osim ono što otac da svome djetetu. Jer ti što imaš, ti i sve što imaš pripadate tvome babi. Kako došlo od Isu. Osim babe koji da, pa je ciljan smisao osim određene osobe. Pa i ovi smislovi o kojima govorimo, da li je nešto vezano za smisao ili je vezano striktno za izraz i za frazu, vraća se opet na šta? Na dokaze. Ne vraća se na havu. Da ti iz have sjediš, kaže, Boga, meni najbolje pasalo da ovo bude, da ovo bude općenito. I da ja sebe ugradim nekako. Nije to. To nije, jel tako, pitanja, ovaj preglasavanja pitanja, nego je pitanje argumenata. I ovo je jedno od poglavlja šerijeta koje je jako bitno. Koliko ljudi kaže ne, zabranjeno je to, ali nije zabranjeno ovo. Zabranjeno čovjeku da mokri, da obavi fiziološku potrebu stajaću vodu. Međutim, imate neke učenjake, rijetke učenjake koji iskazali, ali može obaviti u posudu pa sasuti u vodu. Oni su ti učenjaci koji su to kazali. A dobro se, braću, čuvajte da se smijavate sa riječima učenjaka, to vas dobro čuvajte. Kad se spomenu riječ učenjaka, da neko se nasmije. To jezik se pritisne zubima, dobro, nemoj se dozvoliti da smiješ, bez obzira ono što su kazali, ulema učenjaci može biti ispravno ili pogrešno. Ali da se čovjek smijava i smije riječima učenjaka, to je atomska bomba prsima, nemate. Jer Allah prvo kome je zapečati srce, onome ko se smijava sa ulemom. On je prvi na tapeti da mu Allah srce zapečati. Kazali su može se tako. Zašto? Oni su uzeli, ne smiješ obaviti taj koji je tura. Je li on obavio fiziološku potrebu u pravom smislu, u vodu, stajaću? Nije. To je
pretjerivanje u strogom držanju za šta? Za tekst i izraz, a ne gledajući šta? Smisao. Ne gledajući smisao. Jer tu na tom logikom, onda bi se čovjek mogao obaviti fiziološku potrebu negdje na zemlji, na obali, gdje će sići voda u rijeku i ne bi opet bio šta? Jer nije obavio? Ne, ciljan je smisao. Kako god da se to uradi, ciljan je šta? Ciljan je. I to isto tako došlo i kod dojenja. Žena podoji dijete, izvuče mlijeko, dijete lijeno neće da doji. I izvuče mlijeko i ova popije čaše. Jel dojilo dijete? Kod onih koji kažu dojenje, jel pijenje čaše dojenje? Jel to dojenje? Nije dojenje. Nije to dojenje. On nije podojio tu ženu. To nije dojenje. Šta je sad ciljano? Jel je ciljano dojenje da on mora, to dijete mora svojim ustama uzeti dojku, ili je cilj da mlijeko uđe u tijelo i da se iz tijela formiraju kosti, da se izgradi i da to bude dio njega? To je razilaženje da li se to smatra ispravnim. Kad dođete do razilaženja među lemom, kada dojenje biva ispravno i šta se smatra dojenjem, šta se ne smatra dojenjem. I onda razilaženje među lemom, može li se piti iz flaše dijete ako popije nakon što žena izvuče svoje mlijeko, je li to dojenje ili nije dojenje. Hoćemo biti majka ili neće biti majka. Kod onih koji se drže strogo izraza, kažu nije, to nije dojenje. Kod onih koji su držali se smisla, kažu šta? To je razilaženje. Imate pravilo jednoj, pogledajte, znači, i treba tu sada ocijeniti šta je ciljano time da bi čovjek mogao znati šta. Na šta ovaj tekst ukazuje, odnosno kako se razumijeva jedan dokaz. Uglavnom, mi smo spominjali, ako se sjećate, da je grijeh Adema, ali selam, bio, da mu je rečeno od mišljenja, ako pamtite, da je bilo nemoj jesti s ovoga drveta. Nemoj jesti s ovoga drveta. Pa je jeo s istog drvo od iste vrste, samo nije to na koje je pokazano. Jel u redu? Pa je shvatio šta? Da je ciljano ponaosob. Držao se, znači, izraza tog drveta. Ne, sve je ostalo dozvoljeno. Pa je zbog toga, znači, bio, jeli, kažnjen Adem alejhiselam. Pa su to shvatanje i razumijevanje. Znači, zamislite, ljude, idu ljudi na put treba da bude emir, je li tako? I emir dođe i ljudi ožednili, nemaju vode i putovali idu gore po planinama, hodrali, planinarili, nema nigdje. I jedan put vide bunar. I on uzme tri flaše. Idite, kaže, napunite ove flaše, njih ima 50. Napunite, kaže, ove flaše. I oni odu, napunite flaše i vrate s tri flaše. Kažu, emir rekao, napunite ove flaše. Svaki od njih ima još po dvije u rancu, ali niko ništa napunio nije. Jer je emir rekao, napunite šta? Ove flaše. To je emir ciljao. On je rekao, napunite ove, između ostali, napunite i ove flaše, je li tako? Pa čovjek sebi može, znači, može lahko shvatiti šerijatske propise pogrešno i zato je bitno, znači, da se u tim, znači, pitanjima uvijek konsultuju, znači, islamski učenjaci, kako su shvatali, kako su nešto razumijevali. Dobro, se mi vratimo nazad Benu Israilu. Benu Israilu je kazali su šta? Kažu, habbetun fi šeara. Pšenica u ječmu. Govorili su hinta, pšenica. Time su htjeli, cilj znači, od toga im je bio da oponiraju Allahovom poslaniku Musa a.s. i da ne pokore se. Da se ismijavaju. To je bio cilj. Znači, cilj je samo da rade, znači, suprotno onome što im kaže poslanik. Pa su zbog toga kažnjeni fenzelna alihim riđzem minesema. Pa smo spustili na njih kaznu, azab, riđz. Riđz je neka ulema kažu da je to taun, da je to epidemija koja je vladala među njima, od koji je 70.000 njih umrlo. 70.000 njih umrlo od toga zbog nepokornosti, znači, koju su pokazali. A taun, da ovaj riđz, azab, da može biti taun, da može biti epidemija, to je došlo u hadis kod Buhari, kod muslima, od Usame ibn Zejda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, taun riđzun, kaže, taun je taj riđz ili taj azab, ursile ala beni Israil, koga je Allah poslao na benu Israil. Pa su kažnjeni, čime?
iz ovoga hadisa, znači znamo kako su, spustili smo azab. Ne znamo kakav je taj azab bio, došlo je pojašnjenje da je to bio šta? Da je to bila epidemija od koje su umjeli. Pa, Allahove vojske ne zna neko on. Kažnjava jedan narod na način kako želi. A najveća kazna za jedan narod jeste da im uzvišeni Allah zaslijepi njihova srca. Da ne mogu razlikovati pravi put od dalaleta. I da dobro vide lošim, a loše vide dobrim. To je znači najgora kazna za ljude koja može biti. I onda, jer čovjek tako živi, ubijeđen da je na istini, da je to tako lijepo, da tako treba, i onda mu život bude dug, a on čini loše djelo. I to je najgora vrsta ljudi, kako rekao poslanik u hadisu Tirmizije, najgora je, kaže, najgori su ljudi koji dugo žive, a rade loše djelo. Jer on ima vakta da se izgriješi, jel tako? Da svaki grijeh ponovi, ako prvi put ga nije uradio u najboljem obliku, onda ga ponovi pa ga uradi, jel tako? Pa su kažnjeni epidemijom. Neki učenjaci iz ovoga ajeta zaključuju da kažu, nije dozvoljeno mijenjati riječi koje su ciljane šerijatom. Pona osobu koje su ciljane ne smije se mijenjati. A tamo gdje je došao smisao može se mijenjati. Došla je recimo telbija. Ima telbija. Lebejk Allahumma lebejk, lebejk la šarika leke lebejk, inna alhamda wa ni'mata leke wa mulk la šarika leke. Telbija. Imaju neki dodaci u toj telbiji, ovaj lebejke je lahel haq i tako kako došao od Ise Buhurere i drugi. Međutim, to je telbija. Dobro, kaže čovjek, Boga mi ja, meni telbija nešto, meni je lakše izgovarati la ilaha illallah, vahdehu la šarika leke, lahul mulku, lahul hamdu, juhimu, vahu ala kuli šin kadir. Smisao je približan, ja ću izgovarati. Ne može. Došla je telbija. I telbiju moraš izgovarati. Ali kad uzvišeni Allah kaže ja uhele ladina amenu, uzkuru Allahe zikren kathira. O vjerni, spominjte Allaha mnogo. Spominjte Allaha. Kako god da spominješ Allaha, ti si ispuniš ta svoju. Pa tamo gdje je došlo da čovjek može promijeniti, ima pravo da promijeni. Da spominje Allaha kako može. Zikri od poslije sabaha do izlaska sunca. Zikriš na način kako ti volja. A ne možeš posle namaza zikriti kako ti volja. Posle namaza možeš kazati zikriti kako ti volja. I ne možeš zikriti koliko hoćeš. Ne možeš kazati, ja ću kazati za svaki slučaj 35 puta Allahu Ekber. Ne, 34 možeš, jer 34 je došlo. Ali možeš kazati, ja ću kazati 48 puta od dodatka glava ne boli. Od tog dodatka glava ne boli, posle je namaza dok ne izađe sunce, zikri koliko hoćeš. Ili posle je podnje, kad izikriš, zikri koliko, nije od tog dodatka ne boli glava. Ali posle je namaza, od tog dodatka, kako zna glava da zaboli? Samo što ti ne osjetiš da te boli glava. A glava boli. Jer ti mijenjaš sunnet koji je došao fiksni, je li tako, 33 ili 34, Allahu Ekber, kako je došao u drugim rivajetima. Da se namiri stotinu. A u prvom slučaju namirujemo stotinu sa čime? La ilaha illa Allah, la šerika leh. Znači, tamo gdje je došlo da se može mijenjati, nije problematično, ali znači tamo gdje, kao ovaj izrazi koji su ciljani šarijatom. Ko kaže ovaj 100 puta u jednom danu, tako i tako, neće doći na sudnjem danu niko da je rekao s nečim vrednijim od njega, osim ko kaže isto to ili doda na to. U redu. Kažemo, čovjek treba da posti 2 mjeseca uzastopno zbog prijestupa koga je učinio u Ramazanu. Pokvario post intimnim odnosom. Kažemo, posti za svaki slučaj 90 dana, 3 mjeseca, svaki slučaj 3 mjeseca uzastopno ti postoje bolje. Ne može ga obavezati. Niće to raditi. Ciljano je 2 mjeseca. I ništa više od toga. Dobro. Islamski učenjaci se razilaze kada je u pitanju prenošenja hadisa. Ovdje govorimo o smislu, o značenju, izmjena riječi, tako, dopuna. Je li dozvoljeno hadise prenositi u značenju, u smislu? Je li dozvoljeno prenositi hadise u smislu, u značenju?
Većina islamskih učenjaka, imam Šafija i Ebu Hanife, i to se prenosi od imama Malika, i njihovi sledbenici kažu da dozvoljeno da se prenosi hadis u značenju. Da dozvoljeno prenijeti hadis u značenju, to je znači stav većine islamskih učenjaka pod uslovom da mora značenje poklopiti se s originalom, značenjem originala. U redu. Prenosiš hadis od poslanika, sa osaname, u značenju ga smiješ samo prenijeti ako nećeš ničim izmijeniti šta? Značenje. I zato jako pametni ljudi, znate ko su bili? Možete se iznenaditi. Jako pametni ljudi su bili oni koji su lagali na poslanika, sa osam, izmišljali hadise. Od najpametniji ljudi što mogu biti. I zato ćete, teško ćete, rijeđe se nalazi i dosta rijeđe da kažeš u ovom hadisu ima mahana da jedan dio hadisa oponira drugom. Pa se zbog toga šta? Odbaciva. Ili da ima jezička mahana i slično tome. Nema toga. Što su bili šta? Pametni i dobro poznavali hadise. Pa su došli tako izvježbani vješti da šta? Da lažu na poslanika sa losarima. Kažu, mi nalažemo na poslanika, mi lažemo poslaniku sa losarima. U njegovu korist lažu. I pored toga su islamski učenjaci otkrivali jednog po jednog. Iz rupe izlačili. Ne možeš sakriti. Moraš izaći. Kaže hadis i ti gledaš hadis, znači ne može biti ljepši. A u stvari on izmišlja. Kao smisao on je ispravan. U smislu nema ništa. Možda ima u drugim hadisima nešto što podupire to. Ali to nije rekao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na takav način. I zato je islamski učenjac, neki islamski učenjaci kada govore u hadisima, kad dođu, kad ukazuju na slabost hadisa, kažu ima ponekad između slabosti, kao hadis, recimo da je najdraže, najmrže Allahu dozvoljeno djelo razvod braka. Taj hadis je mursel, on je daif. Međutim, u tom hadisu ima drugi problem, a to je što njegov prvi dio je oprečan drugom. Kaže se najmrža Allahu dozvoljena stvar. Ebgadu halalin ila Allah. Najmrži halal Allahu. Halal je nešto što je mubah. Što ti je dozvoljeno. Ja činio, ja ne činio. Da tako. Nemaš ni nagradu ni kaznu. Pa se kaže najmrže nešto što je Allah, što je Allahu, što je Allah dozvolio, učinio čovjeku dozvoljenim. Pa ne može biti mrsko ono što je Allah učinio čovjeku dozvoljenim. To ne može biti nikako mrsko. I ponekad talak može biti vađib. Da ti je farz da moraš razvesti ženu. Ne smije dočekati sabaha nikako kod tebe. A ponekad razvod braka može biti haram. A ne može znači tako biti da je Allahu mrsko nešto što je u osnovi šta. Pa je hadis u tom smislu ili neispravan. Dobro. Neki učenjaci kažu mora se držati striktno onako hadisa kako je došao teksta hadisa. Tako kaže Muhammed ibn Sirini, tako kaže Al-Kasim Muhammed i tako kaže od potomaka Ebu Bekra, ili tako kaže ovaj Ređa ibn Hajva i drugi, kažu da se mora čovjek držati striktno onoga što je došlo. Kaže Mujahid ibn Džebr, kaže oduzmi od hadisa koliko hoćeš, a nemoj dodavati u hadis. Hadis pričaš da ga skratiš, nije problem. Iako skraćivanje zna ponekad izmijeniti šta. Možeš bitne detalje iz hadisa da uzmeš pa da kaže, ali nemoj dodavati ništa u hadis. Omar Adelon govorio je, kaže, ko prenese hadis onako kako ga je čuo, kaže, on je sebe sačuvao. Pa je čovjeku preče i bolje da prenosi hadis onako kako ga čuje, a nema sumnje da je ono što je većina učenjaka što je na kom je stanovištu, da je dozvoljeno da se prenosi znači u značenju znači da se prenosi hadis. Jer nama sahabi prenose siru poslanika sa osvijem događaje, ono što je poslanik sa rekao, što je kazao, u različitim formama. Ali je smisao šta? Jedan. Nećete naći dva hadisa, vjerodostojna, ili jedan hadisa da u njemu imaju kontradiktorne stvari da se ne može pomiriti, znači hadis je u osnovi neispravan. Pa je ono što su prenijeli od poslanika, sa osvijem prenašaju u različitim formama, što nam ukazuje da su ashabi ciljali
izraze i fraze ili smisao? Što s ciljem? Smisao. Ciljem su znači smisao. Kaže Wasil ibn Neska, kaže, nismo vam, kaže, sve prenijeli od poslanika, sa samo od riječi do riječi što je rekao. Kaže, dovoljno je značenje. I to spominje Ibn Arabi, ili Maliki, u svome dijelu, Ahkamul Kur'an, i to je od njega najvjerojatnije prenio autor u svome tefsiru, da je to prenio, znači, te riječi od Wasil ibn Neska, koji kaže šta? Nismo vam prenijeli doslovno sve što je poslanik, sa samo govorio, ali smo prenijeli, znači, prenijeli smo, kaže, smisao. I došlo je od Katade ibn Zurare, od Katade da je Zurare ibn Eufa rekao, kaže, sreo sam mnoge ashabe poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, prenosili su različitim izrazima, a kaže, smisao je jedan. Različitim izrazima, a smisao je jedan. I Rame Hormuzi prenosi ovu predaju u svome dijelu Muhaddisul Fasil, isto prenosi je od Zurare ibn Eufa. I tako je Hasan al-Basri i Nehaji i Šabi su prenosili, znači, hadise u značenju, nisu vidjeli o tome nikakve smetnje, i kaže Hasan al-Basri, dovoljno ti je da pogodiš značenje. Znači, prenosimo hadise kako? U značenju. Međutim, ovo je uslovljeno da čovjek mora poznavati arapski jezik i da mora poznati izraze i fraze i da ne bi nečim promijenio šta? Ti misliš da je to tako, ali ti to preneseš stvari pogrešno. Dobro. Ulema je dozvolila da se šerijatski tekstovi prevode s arapskog jezika na ostale jezike, i Kur'an i hadisi i nauke općenito, i da se to dostavlja ljudima da bi naučili šta? Svoju vjeru. Je li to prenošenje doslovno ili prenošenje značenja? Znači, prenošenje značenja. Ne može doslovno prenijeti nikada kur'anski ajet, niti hadis. Jer je doslovno, je li tako, poredak riječi u rečenici kako ide, je li tako? Kako u arapskom ide poredak, kako ide u našem jeziku poredak. Razlikuje se. Sami taj poredak je ponekad nemaš adekvatne riječi, nego je opisno je prevediš. I slično tome. Pa je, znači, dozvoljeno, da li uzvišeni Allah nam govori u Kur'anu brojne priče naroda koji su bili prije nas, koji nisu pričali arapskim jezikom. I spominje da ovaj rekao je to, kale, je li on to govorio na arapskom jeziku tako? Nije, nego to uzvišeni Allah prenosi šta? Smisao. Pa kad je dozvoljeno prenijeti iz drugog jezika na arapski ili s arapskog na drugi jezik u smislu, onda je preče da unutar arapskog bude dozvoljeno šta? Prenošenje u smislu. Je li tako? Ili nije tako? Dobro, tako je, inšallah. Dozvoljeno je, znači, jer je puno je veća mogućnost da se promijeni smisao prenoseći, znači, na drugi jezik nego unutar, znači, jednog jezika, ali uvijek, naročito arapski jezik po pitanju toga je poseban zbog, znači, obimnosti tog jezika i mogućnosti, znači, da se nešto kaže, da se uvijek nađe druga fraza i drugi izraz. I mi smo spominjali, ako se sjećate nekada davno, da je u historiji islama bio hatib koji nije znao izgovoriti slovo R. I nikako mogu zvojiti R. I održao bi hutbu i priča ovaj hutbu odulji, znači, jako dugo i nikad ne izgovori slovo R. Priča, znači, i dok nađe mu riječ gdje ima R, on nađe zamjenu za tu riječ. Znači, u našem, je li tako, jeziku, kad bi tako efendija radio i kad bi mijenjao, znači, završio bi hutbu jako brzo. I to prisilno. Može da nema jedno slovo da nemaš u ovaj. Ali to je zbog obimnosti i bogatstva, znači, arapskog jezika i te široke lepeze izraza koje imaju, koje nemaju drugi jezici. Dobro. Pa je dozvoljeno prenošenje hadisa kako? U smislu. Dobro. Ajde, vidimo je li dozvoljeno. Poslanik Islama, sallallahu alejhi ve selleme, kaže u hadisu, kaže, naddara Allahu imra'an semija minni meqaleten fe edaha kema semijaha. Evo fe bellegaha kema semijaha. Kaže, Allah učinio svjetlim lice čovjeka koji čuje od mene hadis pa ga prenese onako kako ga je čuo.
pa ga prenese onako kako ga je čuo. A? Prenese kako ga je čuo. Ništa ti ičtihadio po hadisu, nego se prenio kako si ga čuo. Čuo značenje. Fin. Posebna nagrada, znači onome ko nema sumnje da je to bolje i preče. To je posebno, znači poslanik rekao tako, salosaleme, i ti nešto dodaš od sebe, zamijeniš riječ. Ne, onako kako si najpreče da ga čuo. I tako je nema radila. Nemojte vidjeti, braći, kada neko prenosio u značenju da je namjeru to mijenjao. Ali jednostavno, ponekad je čuo hadis i ne sjeća se od riječi, ali zna definitivno smisao čega. Hadisa pa to prenese. Da je značenje bolje, od toga se niko ne razilazi. A najveći dokaz što ovaj hadis prenešen u brojnim formama od ashaba u različitim značenjima. Ne značenjima, nego različitim frazama, izrazima, ali je značenje šta? Isto da se prenosi onako kao što se čuje. Dobro. Na ovo ste lako odgovorili. Hajde vidimo drugi hadis. Kod Buharije ima hadis od Elbera ibn Aziba. Da ga je poslanik, zlalo sam, učio dovi prije spavanja. Kaže, ponavljaj za mnom. Pa je ponavljao dovu, jel tako, kad legne u desnu stranu, šta će izgovarati. Eslam tu oči, jel Allah, jel tako, dok nije došao da kaže, o amentu bi nebijike elezi arseltehu i vjerujem u vjerovjesnika koga si poslao. Tako poslanik se izgovara. Kaže, jel Bera ibn Azib, wa amantu bi rasulika allazi arsaltahu i vjerujem u poslanika koga si poslao. Kaže mu poslanik, ne. Reci, kaže, i vjerujem u vjerovjesnika. Wa amantu bi nabijike. Ovaj je rekao, wa amantu bi rasulika. Ne. Kaže, reci, wa amantu bi nabijike. I vjerujem u tvoga vjerovjesnika koga si poslao. Vjerovjesnik, poslanik je iznad vjerovjesnika. Po jačem mišljenju kod islamskih učenjaka, da su odlikovani poslanici posebnom knjigom, risalom. Za razliku od poslanika koji su došli da potvrde risale koji su bile prije njih. Kada je rekao Elbera ibn Azib i vjerujem u poslanika koga si poslao, je li došao sa potpunijim izrazom? Jeste. Jer je svaki poslanik vjerovjesnik, a nije svaki vjerovjesnik šta? Pa on kaže, Allahov poslaniče, ti jesi vjerovjesnik, ali ti si nešto iznad toga. Ti si vjerovjesnik i ti si ujedno i najbolji poslanik. Pa ću ja tebi reći šta? Vjerujem u poslanika. Jer pogriješio li Bera ibn Azib s te strane ovaj? Nikakvom smislu nije pogriješio. Ali je poslanik samo zabranio da to govori. Ne možeš, kaže, tako reći, nego reci ovako. Ja te učim, ima da radiš onako kako te ja šta. Učim. Naravno. Ovaj hadis je dokaz učenjacima koji kažu da se ne može mijenjati. I ovo je, nema sumnje da je ovo ispravno, ispravnije, znači i bolje da čovjek... Međutim, ovdje imamo jedan drugi moment, a to je u arapskom jeziku kaže se ovdje i vjerujem, pazite, dobro me slušajte, kaže i vjerujem u amentu binebijike Allazi arsaltahu i vjerujem u tvoga vjerovjesnika koga si poslao. Vjerujem u vjerovjesnika koga si poslao. Ova riječ poslao. Na što ona ukazuje? Na poslanstvo, da je poslanik. Pa je ovdje došao s dvije različita svojstva. Sa svojstvom vjerovjesništva i svojstvom čega? Je li poslanik zanemario poslanstvo u ome? Nije. Pa kada je Elbera ibn Azib rekao i vjerujem u poslanika koga si poslao, dva puta ponavlja šta? Jedno te isto. Pa je zbog toga došlo, ne, reci, pa objedini šta? Dva svojstva, i vjerovjesništvo i poslanstvo. A on je spomenuo samo šta? On je spomenuo samo poslanstvo. Wa amentu bi resulike allazi arseltehu. Resul arselte. Arsele znači... od istog glagola je znači poslanik i poslanstvo koga si poslao, pa ga je zbog toga vratio nazad. I tako se u arapskom jeziku, arapski jezik ne prihvata to da se tako kaže. Da se ponavlja dva puta jedna riječ, znači pored druge. U protivnom, dozvoljeno je znači da se prenosi u značenju, naravno pod uslovom da se ne mijenja značenje. I ovo ne može, znači osim stvarno,
neko bolje je onima koji oni koji spoznavali znači jezik u tančine i primarne i sekundarne discipline arapskog jezika poznaje, njemu je bolje da prenosi kako je čuo. A kako onda onaj koji je malo nešto kljucnuo od arapskog jezika, malo nešto naučio, tebi je zabranjeno da pričaš, osim onako kako je došlo. Ili ako si nešto kazao, da obavezno kažeš ili u tom smislu, ili u tom značenju, i zato je ulema govorila eu kema kal, tako je Al-Hatib al-Bagdadi biložio od učenjaka, da su govorili tako je, i od Ibn Mesuda se to spominje, eu kema kal en nebiju sallallahu alejhi ve selleme. Kad se ne sjeća precizno teksta hadisa, kaže ili kako je rekao ko? Poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Imam Ibn Arabi al-Maliki, autor Ahkam al-Kur'an i autor dijela Al-Kabesi i Tuhatul Ahwazi, odnosno Aridatul Ahwazi, komentar Sunena Tirmizije, on je rekao, kaže, bilo je dozvoljeno samo u prva dva stoljeća prenošenje hadisa u značenju. Ashabima i tabinima. Ne dva stoljeća, nego dvije generacije, bolje kazati. Ashabi, tabini. Nakon toga, kaže, to bledi, to se gubi, nije dozvoljeno nikome da prenosi. Međutim, neki su učenjaci odbili ovaj tefsir i ovo tumačenje. Kažu, to nije kazao niko od islamskih učenjaka. Ako je dozvoljeno, među tabinima ima učenih ljudi i veliki imama, ali među tabinima ima oni koji su bili učeniji od koga? Od tabina. Ne znači, ako je bliže ashabima, kao stoljeće, oni su bolji. Tabina, kao stoljeće, kao generacija, da. Ali ne znači da je svaka jedinka bolja šta? To samo vredi za ashabe, da je svaki ashab vredio onoga koji dolazi nakon toga. Iako bio učeniji od njega, iako bio, jer pogled u lice poslanika, sa osanem, to se ne može ničim, znači, nadomisliti. Pa ovo, znači, ovo tumačenje Ibn al-Arabija, rahimehullahu ta'ala, iako on zaista veliki imam ovoga ummeta, nisu, znači, prihvatili drugi islamski učenjaci i kažu, nije to niko kazao od pravnika, islamskih pravnika, učenjaka, islamske jurisprudencije. O senezidul muhsinin. I mi ćemo povećati muhsinima, dobročiniteljima, da ćemo im još više i povećat ćemo, znači, tu nagradu. Ko su ovdje muhsini? Muhsini su oni koji nisu obožavali tele. Po jednom tumačenju. Koji su sačuvali se tog najvećeg zla. Oni su, znači, muhsini. Ili su muhsini oni koji nisu uzimali manu i prepelice danas za sutra osim petkom. Sjećam da sam prošli put govorio da im je bilo dozvoljeno da uzmu petkom. Petkom su mogli uzeti za subotu, zato što je subota bio dan ibadeta, nije im ništa dolazilo, pa sve bi moglo ostaviti, ne bi se kvarilo. Ali oni koji su bili pohlepa i navela da uzimaju, jel tako, više nego što trebaju, oni nisu bili muhsini, pa njih ne obuhvata, znači, ali prije da će biti da se radi o ovima koji su obožavali šta? Tele. Jer ovi su činili prestup, ali taj prestup nije, znači, ni blizu onoga što su činili prvi koji su obožavali tele. Kaže imam El-Kurtubi u svome tefsiru, o kome govorimo, kaže ovako. Kada je govorio muhsinu, kaže, muhsin je onaj ko men sahaha akdete uhidihi. Men sahaha akdete uhidihi. Onaj ko teuhid sačuva, koga ispravi, čiji teuhid ostane sahih i ispravan. Ko ostane na džadi po pitanju svoga teuhida. Potom kaže wa ahsana siyasata nafsihi. I ko bude znao rukovoditi sobom. Ko bude znao samom sebi zapovijedati svojoj duši. Nije znači onda spodi sa dušom, nego on taj koji, je li tako, upravlja svojom dušom. Kaže u akbele ada edai faraidihi i kaže ko bude izvršavao Allahove naredbe kojim ga je obavezao, kaže wa kefa el muslimine šarrahu i kaže ko bude sačuvao muslimane svoga zla. Pazite ovo. Teuhid, prvo, da čovjek ne podi se svojim strastima, da čovjek obavlja farzove koji su mu naređeni, i da ne uznerva muslimane. To ti je srž tvoje vjere. Teuhid ti ispravan, fik ti ispravan, ahlak ti ispravan.
i ti se ne povodiš za svojim strastima. Lijepa definicija od imama Kurtubija, šta je to šta? Ihsan, wasanazidu al-muhsinin, ko su ti al-muhsinun, ti dobročinitelji, iako došlo od Isuđe bila da je onaj da je ihsan šta? En ta'bud Allaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, a ako ga ne vidiš, on tebe vidi. To je kulminacija čega? Ihsana. I ko bude imao ovo, da obožava Allaha kao da ga vidi, imaće definitivno šta je ovo što je. Nemoguće da čovjek obožava Allaha kao da ga vidi i ovaj, jel tako, dok se pojavi u selo, u mahalu, dok uđe, vrata zaključavaju, prozori zatvaraju, zavijese se na muku. Nemoguće da je tvoj teuhid i tvoj iman ispravan i da si ti došao od stepena ihsana, ti uznemiravaš druge ljude. Potom je uzvišen Allah, azza wa jalla, spominjao ovo što su učinili, tu zamjenu, njihovu zamjenu riječi i dijela. Pa ćemo inša Allah o tome govoriti u narednom predavanju. Allahu ta'ala nam salli Allahuma ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu